Bosne i Hercegovine i pozdravljam svaki prijatelji iz Bosne i Hercegovine. Ike i Tale. Najnovija pjesma se zove Allah, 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 to ne valja. Ti si meni sve dalja i dalja. Allah, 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 to ne ide. Da zbog tebe pija kući ide. Allah, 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 to ne valja. Ti si meni sve dalja i dalja. Allah, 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 to ne ide. Da zbog tebe pija kući ide. Ljulja za Razoru! Samo za Bosnu i Hercegovinu, kom? Kom Bosna i Hercegovina. Dostar, baću ne. Ike? Ike, Zim. Ima, stani Ike. Kad idem u Bosnu? Odlak si Zim? Ulem, brat. Everdi. Kako si? Papak? Kako si? Papak? Papuća. Ju papak. Admir Papuća, ja. No, Tale papak. Tale. Papak. A Ju? Magarac. Ju Magarac. A ko je Magarac? Ju Magarac. Ne, ti Magarac. Ti? Ale papak. Papučar. Papuća, Ju Papuća. Ju hajvan. Banski za Bosnu, Banski. Bosna je Banski. Bosna je Slovenija. Banski. Eto ljudi, Allah je maj, da dođite. All Bosnia people. Ajmo hija.